99-2000, kada je u Nišu bilo 1-1 dve sezone kasnije, bilo je, pardon, u Kragujevcu, kakva greška, Kalulu, kakav promašaj u sve to. A u šta nije iskoristio sada Aldo Kalulu? Ekipu Radničkog kada je stigao tokom ove sezone, evo novog šuta, Čolović sada, brani Jovanović. Vis Antić, dobra anticipacija, nadho potom, on će biti u Stjepanovića. Lopta ka Zahidu, do njega nije stigla. Činedu. Sali. Kroz noge, vrlo inteligentan potez. Evo šanse prve za goste koji vode 1-0. Sedmi minut, Radnički ima prednost, relaciji Gluščević. Očigledno kraja nema za ovu krizu Partizana. Od povratka u klubski fudbal nakon te pauze reprezentacije. Uglavnom kada su zajedno za Hid više uz lev out liniju, ali tada je uglavnom na terenu i Kristijan Belić. Pa je Frank Kanuta naravno. Stjepanović. Stjepanović, Menig, Zahid, Zahid, da vidimo imali kornera. Očigledno da nema. Promaše gasa Zahida. Pominjao sam Tajković. Zahid, Saldanja. Spustio se on po ovu loptu, ide Mateo Saldanja. Menig, dobar prvi kontakt, Menig pored gola. Daleko je od neke forme u kojoj... Onda niko ne bi ozbiljnije zamerio, Janjuš da je pokazao karton zbog ovog otvorenog stopala. Aldo Kalulu. Dobar centar šut, Radnički vodi 2-0, 16. minut. Na šta liči odbrana Partizana na početku ove utakmice? 2-0 posle svega 16 minuta za tim iz Kragujevca. Koji ima podršku za razliku od domaćih fudbalera. Pobegao je Markoviću. Retko prete iz ovakvih situacija. Natko sada, evo i intervencije Gluščevića. Stojković, ali hvata ovu loptu. Stojan Leković. Ponovo Natko. Antić zapravo, nije to bio Marković, ovo je bila šansa. Nije slabijom desnom nogom loptu zahvatio na pravi način. Igrača s loptom. I zato je posljedi traju toliko kada je Radnički u pitanju. Stojković. Zahid. Zahid traži rešenje, ima Kalulu koji se ubacuje, sjajna lopta Kalulu. Saldanja, gol je! 39. minut, 1-2, Mateo Saldanja, 13. pogodak za njega. Ali sve je počelo ponovo od gasa za Hida, njegove fenomenalne lopte, odličan kretnje Kalula, treba i to reći, njegov povratni pas. On je odradio sve idealno za Saldanju koji... Sali, uspešniji Stjepanović, sad ima nešto više prostora za Partizan, za Hida. Imaju 4-5 domaći, priključuje se i Natko, kliznuo se jedan igrač Radničkog, Saldanja, pada za Hid, bit će faula. Biće i kartona za, čini mi se, Mitrovića. 43. minut, prekršen ivici kaznenog prostora u korist domaćeg sastava. Natho preko zida. Natho, kakav gol! 2-2, 44. minut. Radnički je dva gola postigao u razmaku od 9 minuta, Partizan u razmaku od 5, Saldanja pa Natho. Da, poslednju šansu u prvom poluvremenu. Slično kao Natho malo čas, sada Sali pored lopte. Sali, gužva je šansa, Jovanović brani na kraju. Traže penal gosti. Gosti su imali prednost od 2-0 preko Gluščevića i Čnedua. A onda su crno-bele u život vratili u finišu. Prvo Saldanja, nakon toga i Bibar Snatko direktno iz slobodnog udarca. Kratka poruka sponzora, vraćamo se brzo. Ovde nije uspeo Marković, sjajan Sali, šansa velika, odličan Stojković. Odličan Aranđel Stojković, ovo je bio potencijalni zicer za Radnički, koji je bolje ušao u drugo polovreme. Saldanja,
Dobro se gradi Nikolić. Nikolić za Hid. Za Hid, Leković brani. Nikolić je tu, bit će samo korner. Čestita Mitroviću, Nemanja Nikolić na ovom potezu. Ristić, Bevis, Sali. Ima sada prostora za ovaj napad Radničkog. Udarac, solidan, ali ništa više od toga, hvata Jovanović. 58 minut pokušao je Bojan Adžić, jer je to bio te kako bio bitan u obe situacije. Marković na Nikolića, Nikolić ka Saldanji, interveniše Mitrović. Bori se Natho, Stjepanović ka Lulu. Natho ka Saldanji, dobra opta, Saldanja! Ako je zastavica dole, Partizan vodi 3-2, za sada jeste 61. minut, gol broj 2 za Mateusa Saldanju. Bebar Snatko dodaje još jednu asistenciju. Broj 2 na ovoj utakmici, ono što je vrlo interesantno, do sada u sezoni nijednom nije postigao dva gola na meču, a najbolji je strelac Mozart Bet Superlige Srbije, nije ni danas. Nije ni danas, bar ne za sada, ofsajd je. Delovalo je baš blizu, kaže Mitrović. Dobar centrašut, Saldanja, šanse, ne uspeva Marković. Bio je ofsajd. Ristić. Bevis. Bevis, dobra lopta, Jovanović interveniše. Gleda ka Saničaninu. Vidakov snašao se sa zemlje, loptu poslao do Čolovića. Deleka je doma, malo promenio svoju poziciju u ulazcima Vidakova i Simovića. Čolović na levom boku, njegov centar šut, Vidakov se bori. Šta radi Saničanin, kakav kik s gol je! Radnički vodi 3-2, 74. minut, strelac je Milan Vidakov. Antić. Trifunović ulazi u sredinu, Trifunović, Saldanja, evo šanse, Belić, 3-3, 87. minut, 3-3, Kristijan Belić. Ni Saldanja, ni niko. Stojković. Belić, dobra ideja, ali daleko od lopte bio Nikolić. I to je to. Minut je samo dodao u ovoj nadoknadi Predrag Janjuš u Humskoj. Partizan Radnički 3-3, novi kik s Partizana. Samo, ponovit ću, jedna pobjeda u 90 minuta nakon pauze reprezentacije pobjede Partizana.